Posle 3 programa podrške razvoju lokalnih samouprava u Srbiji, u koje je Evropska unija uložila 23 miliona evra, na red je došao i četvrti. U okviru programa Exchange 4, 85 gradova i opština dobit će 5,8 miliona evra za realizaciju različitih projekata, a deo sredstava pripašće i Šapcu, u čije ime je gradonačelnik Miloš Milošević potpisao 2 ugovora. Efekti ovog učešća u ovom Exchange 4 za grad Šabac jeste pomoć oko izdavanja obveznica, a znate da nam je izdavanje obveznica jedan od preduslova za dobijanje prikupljanja sredstava za izgradnju bazena koji smo planirali u ovoj 2014. godini. I drugi projekat jeste zajednički projekat sa Sremskom Mitrovicom, a to je gde smo konkurisali za dodatno komunalno opremanje, odnosno dodatno opremanje regionalne deponije u Sremskoj Mitrovici, tako da ćemo tu dobiti negde pomoć oko 200.000 eura za nabavku opreme koju smo tražili i za realizaciju koncepta ekoloških ili zelenih ostrava, i to 10 na području Sremske Mitrovice i 10 na području grada Šapca. Obaveza države je da postiče razvoj lokalnih samouprava, naglasio je ministar Igor Mirović i dodao da će se u budućnosti izdvajati još veća finansijska sredstva za razvoj gradova i opština. Ove godine nismo kasnili, dakle već nekoliko dana nakon usvajanja budžeta bili smo potpuno spremni da objavimo i pozovemo lokalne samouprave da konkurišu. Na taj način, čini mi se, demonstriramo našu sposobnost da se menjamo, baš ono što moramo da činimo ukoliko želimo da postanemo deo porodice najrazvijenijih zemalja. Približavanje Srbije Evropskoj uniji je pozitivna stvar, ali podrazumeva nastavak razvoja lokalnih sredina, upozorio je Michael Davenport, šef delegacije Evropske unije u Srbiji. Uključivanje lokalnih samouprava u proces reformi kao i tokom pregovora će biti od ključnog značaja. Šta više, na vašim opštinama je da intenzivirate napore u reformi sektora kao što su upravljanje vodama, otpadom, kvalitetom vazduha i zaštita čovekove okoline. Unapređenje sistema socijalne zaštite, radnih odnosa i društvenog dijaloga će morati da prati strukturne reforme u ekonomiji. Ministar bez portfelja zadužen za evropske integracije Branko Ružić zahvalio je predstavnicima Evropske unije i stalne konferencije gradova i opština na efikasnom i u roku obavljenom poslu. Zaključivanjem ugovora o donacijama sa odabranim gradovima i opštinama sredstva predpristupnog instrumenta pomoći Evropske unije IPA stavljaju se na raspolaganje jedinicama lokalne samouprave u Republici Srbiji za finansiranje razvojnih prioriteta po sporazumima o saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština. Jednom broju gradova i opština obezbeđuje se stručna podrška za strateško planiranje i upravljanje finansijama. Planiranje, sprovođenje i realizacija projekata namenjenih razvoju lokalnih samouprava nastavit će se i u budućnosti. U ciklusu do 2020. godine Evropska unija finansiraće pre svega programa iz oblasti zaštite životne sredine i unapređenja ruralnog razvoja, te je i preporuka čelnim ljudima gradova i opština da inicijative i planove prilagode ovim temama.